Dan sreć rad. Ide. Toplo mnogo, a? Toplo odavde, toplo od ozda. Na viki smo. A? Na viki smo. Kad se mora. A? Kako beše ona pesma? Evo te, kad se mora. Dobre, dečko. Ide, a? Ide. Čekaj, koji je ovo sloj? Prvi. Koliko ima santimetra? Sedam, a? Koliko ste uradili do sad? Četvrt, pet. Gde si, šefe, glavni? Uživa, šta te briga. Dobro, osmehni se bar. Koliko je to temperatura? Milioni dvesta. 200 stepeni. Na dozgo 50. Evo ga ide, a? Koliko jedan kamion asfaltira? 35 metara. Koliko? 100 kamiona treba. Ajde.